Molitva svetom Vasiliju Ostroškom čudotvorcu. Sveti Vasilije, veliki ugodniče Božiji, pomozi svima pa i meni. Veliki branitelju vere pravoslavne, odbrani nas koji tvoju svetu veru držimo i s nadom tebi pristupamo. Veliki arhijereju Božiji, pomoli se Bogu Svedržitelju za sve ljude tvoje, pa na posledku i za mene nedostojnog i poslednjeg. Tvrdoški viteže i ostroški podvižniče, spasavaj nas od beda vidovnih i nevidovnih. Zapalila te srpska zemlja kao večnu sveću pred prestolom Boga živoga, pa nam sada osvetli puteve i razagnaj tugu. Molitvama i suzama zagrevao si hladnu pešteru ostrošku, pa zagrevaj sada Božjim duhom i srca naša, da se spasemo i proslavimo Boga Svevišnjega i tebe sveca Božjega. Sa svih strana sveta priticali su ti ćivotu tvome bolni i nevoljni i ti si im pomogao, demone odgonio, veze đavolje raskidao i zdravlje duševno i telesno ljudima darivao. Tako i sada pomozi, krštenim i nekrštenim, kao i uvek svima, pa i meni. Izmiritelj si bio zavađene braće, izmiri sada sve zavađene, zabrati mi razbrađene, veseli tužne, ukroti samovoljne, isceli bolne. Sveti Vasilije, čudotvorče i oče naš duhovni, u Hristu Isusu, Gospodu našem. Amin.